Hidroelektrana Pirot je prema ocenama Elektroprivrede Srbije najpouzdanija proizvodna jedinica u sistemu EPS-a, kaže direktor Ljubomir Stojanović. Smatram da je to zasluga svih zaposlenih u ovoj firmi i zasluga svih ljudi dobre volje koji razumeju da je potrebno da ono čime raspolažemo i kapaciteti koje imamo na ovom našem prostoru i ovde koji živimo, da mora da se koriste na najbolji mogući način. Plan proizvodnje struje za ovu godinu ostvaren je početkom aprila. Mi smo u ovoj godini proizveli 145 miliona kilovat sati električne energije, što svrstava ovu godinu u jednu od pet najboljih od postojanja hidroelektrana. Plan je od 66 miliona kilovat sati, kako se uobičajeno postavlja i za svaku kalendarsku godinu, je ispunjen početkom aprila ove godine. Mi smo, opet kažem, u tom nekom periodu imali značajno veliku proizvodnju, kao i avgusta meseca, kada je bila potreba u elektroenergetskom sistemu. Kao što rekao ste, mi smo vršna elektrana, izlazimo u susret svakom zahtevu elektroenergetskog sistema i dispečera. Posle ovogodišnjeg remonta i uvida u situaciju u tunelu, svi parametri ukazuju na to da nema potrebe za velikim remontom naredne godine, ali će se o tome odlučivati u skladu sa planovima EPS-a. U planu za narednu godinu je i učešće elektrane u izgradnji mosta na Toplodolskoj reci. Uradili smo deo puta od brane ka Toplodolskoj reci. Ono što je zanimljivo i interesantno u ovom trenutku da kažemo, to je da je planom za narednu godinu predviđeno određeno učešće u investiranju izgradnje mosta preko Toplodolske reke. Tokom ove godine je napravljen projekat, to bi trebalo da iznosi oko 28,5 miliona bez PDV-a po projektu koje je uradila domaća firma Harmonija Projekt. I mi imamo u planu da tokom naredne godine uđemo zajednički u saradnji sa gradom Pirotom u izgradnju tog projekta, a potom i završetak te deonice puta. U vreme praznika hidroelektrana Pirot radiće u skladu sa potrebama sistema, kaže Stojanović.